poštovana braće i cijene sestre. Evo iskoristim ovih 5 do 10 minuta da još neke stvari samo napomenemo u načinu iskorištavanja vjernika tokom mjeseca, tokom njegovog dana u mjesecu Ramazanu. Kako da iskoristi svoj dan. A mi smo jučer pričali o namazima, zbog čega trebamo klanjati 5 dnevnih namaza i koja je uloga 5 dnevnih namaza. I rekli smo da namazi brišu grijeha, ono što se nalazi između njih. A danas pričamo o odnosu vjernika prema Kur'anu. Mjesec Ramazan je mjesec posta, ali nije on samo mjesec posta. On je i mjesec Kur'ana, jer je u mjesecu Ramazanu počelo objavljivanje Kur'ana. To znači u najboljem mjesecu je objavljena najbolja knjiga, najboljem poslaniku, preko najboljeg meleka na najboljem mjestu. Zato ćemo danas malo pričati o Kur'anu i kako se mi muslimani živi treba da odnosimo prema Kur'anu. Prvo, zbog čega je i kako je Allah Želešanovu slova poslanike? Allah Želešanovu je slova poslanike ljudima da bi ljudi izbavili, da bi poslanici te ljude izbavili iz tmina nevjerstva u svjetlo vjerovanja. Iz tmina obožavanja hiljade i hiljade bogova u obožavanje samo jednog Boga uzvišenog Allaha Želešanovu. Ali kada ljudi nisu htjeli da vjeruju u poslanicima, Allah Želešanovu je svim poslanicima dao mučizom. Znate šta je mučiza? To je nadnaravno djelo. Ili nadnaravna moć u nekim slučajevima. Svaki poslanik je imao svoju mučizu. Zbog koje su ljudi povjerovali, kaže da je poslanik imao je svoju mučizu. Pa pogledajmo malo historiju. U vrijeme Musa, alejhi selam, bila je raširen sihr. I ljudi se bavili sihrom. I onda je Allah Želešanu Musa dao štab koji je se pretvarao u zmiju. Ali to nije bila varka. Allah mu je dao štab koji se pretvarao u zmiju i tako je on pokazao da oni lažovi koji su bili oko njega, da oni nisu, da oni nemaju moć, da su to sihirbazi. U vrijeme Isa, alejhi selam, bila je rasprostranjena i poznata medicina. Medicina je bila uspon. Isa, alejhi selam, nadnaravnu moć da liječi. Da liječi gubavce, liječi slijepe i mnoge druge bolesti. I došlo je vrijeme da dođe Muhammed a.s. Treba njemu mu'džiza. Koja je mu'džiza Božijeg poslanika Muhammeda s.a.s.? Pogledajmo u čemu je njegov narod bio dobar. Pred islamski Arapi su bili veoma dobri u pjesništu i u poeziji. I u tome su oni dičili. Kad neko napiše neku poeziju, onaj koji je znao da piše i da izgovara poeziju, bio je vama ugledan čovjek. I onda Allah Želešanu mu daje najbolju mu'džizu, daje Kur'an. Kada su tu i pjesnici jedan drugom govorili svoje stihove, pazite, poezija nije bila kao ovo sad vrijeme. Poezijom su se branile porodice. Poezijom oni su pokazivali svoj uspjeh i svoju mogućnost. Zato je poezija i dan danas kod Arapa veoma važna. I da danas imamo sve islamske nauke u stihovima napisane. Tedžvid imamo u stihovima, fik imamo u stihovima, arapski jezik imamo u stihovima, pravila, gramatiku arapskog jezika ljudi su pisali u stihovima. Pa imamo 1000 stihova samo na... I onda je Kur'an došao. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao i mušricima, nevjernicima Mekke citirao Kur'an, oni, iako nisu vjerovali, ostali su zapanjeni. Jer rekli su da ovo ne može biti ljudski govor. Ovo mora da je govor od uzvišenog Allaha Dželešanu. E zato, taj Kur'an je bio Allah, poslanikova, alejhi selam, mu'džiza. Njegov nadnaravno djelo. Znači, nije ga poslanik pisao, nego je Allah Dželešanu objavio i on se nikada neće promijeniti. Sve se može mijenjati, a znaj da se Kur'an nikada neće promijeniti. Onakav na arapskom jeziku ko što ga je Džibril prenio od Allaha Dželešanuhu, Muhammedu alejhi selam, a on sve do ovog današnjeg dana nama, nikada se Kur'an neće promijeniti. Kaže uzvišeni, inna nahnu nazzalna zikra, wa inna lahu lahafizun. Evo garancije. Kaže Allah, mi smo objavili Kur'an. Odnosno, Allah Dželešanuhu objavio Kur'an i mi ga čuvamo. Može biti milijarde i milijarde eura utrošene u kampanju protiv islama, islamofobije, ali nikada se Kur'an neće promijeniti. Oni mogu upaliti Kur'an, ali Kur'an živi u milionima hafiza u njihovim srcima.
Čudno je to što više ljudi propagiraju protiv islama, sve više svaki dan hafiza izrasta. U Behram Begovoj medresi u Tuzli. Poslije rata 35 hafiza je došlo u toj medresi. Samo u jednoj medresi u Bosni i Hercegovini. 35 hafiza Kur'ana. Za 20 i kusur godina. Znači svake godine sve više i više ljudi uči Kur'an na pamet. Jer to je Allahov govor, to je muđiza. Kaže Allah Želešanu, Elif lam mim, zalika al-kitabu la rajba fi. Elif lam mim. Ovo je knjiga, kaže Allah Želešanu za Kur'an, u kojoj nikoje sumnje nema. Hudan lil muttaqin. Ali Kur'an, on nije samo knjiga. Da kažem da je on samo knjiga koja se čita. Ne, Kur'an je smisao i način života. Jer Kur'an ne govori samo o ahiretu, kako da pređemo i da budemo bolji vjernici, nego on govori o dunjaluku, kako da budemo bolji ljudi. Pa kaže Allah Želešanuhu, Rabbena atina fi dunja hasanatan, wa fil ahireti hasanatan, wa qina azaban nar. Kaže, gospodaru naš, podaj nam dobro i na ovome, a i na onome svijetu, i sačuvaj nas patnije u ovome. E sad, ukoliko mi muslimani shvatimo da Kur'an nije samo knjiga i ne smijemo više razmišljati da je Kur'an samo knjiga, Kur'an je način života. E koja je uloga Kur'ana? Uloga Kur'ana je da opomene vjernike, da opomene onoga koji živi. Zašto? Da bi on o njegovim ajetima razmišljao. Jer, nažalost, mi muslimani ne koristimo Kur'an u pravom smislu. Mi često Kur'an zamotamo u peškire i stavimo ga na vrh naših latica. Nije Kur'an u tu mjesto. Kur'an treba da bude na visokom mjestu, kako u kući, ali tako i u srcima. Kakve fajde ima peškir kada zamotaš u Kur'an? Kada Kur'an zamotaš u peškir, ako ti nikad u svom životu nisi otvorio. On nije objavljen da bi bio u peškiru. On je objavljen da bi čitan bio i da bi živjeli mi i taj Kur'an. Peškir nema fajde od njega. Osim što ga štiti da ne pada prašina. Kur'an je objavljen nama. Nijemamo mi ponosa osim u Kur'anu. Nažalost, sve češće i češće da muslimanske porodice sve više Kur'an uče samo kad neko umre. Allah najbolje zna ima kakve fajde taj mrtvac od tog Kur'ana. A sigurno ti imaš fajde. Ti ako ga budeš učio za sebe imaš fajde. Ali jok, nama je draže da platimo efendijama koji to radi, pa neko uči Kur'an za mog babu, a ja ne moram. E nije tako. Kur'an i sve drugo preči je tvoj babo da ti doviš za svog oca. Da digneš ruke i da kažeš, moj babo je preselio. Allahu daj mu džennet. Ne mogu ja ako je efendija voljeti tvog babu i tvoju majku, ko što ti voliš. Velika je razlika kad ti doviš za svog babu, za svog djeda, za svoju nenu, za svoju djecu. Ja niti njih poznajem, niti šta. Ali ti si onaj koji je rodio svoju djecu, koja je rodila svoju djecu. I ti dovi Allahu za njih. Kur'an je objavljen za živi, a ne za mrtvi. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio, kako je se on ponašao prema Kur'anu? Nije ga on samo čitao i nije razmišljao o njemu. Poslanik kada je učio Kur'an, on je razmišljao onome što uči. Pa kaže, kada je učio ajete o milosti, molio je uzvišnog Allaha da mu se smiluje. A čim je učio ajete o kazni, molio je uzvišnog Allaha da ga ne kazni. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je non stop razmišljao o Kur'anu. Ali nije samo poslanik, i ashabi i one generacije posle njega su razmišljali o Kur'anu. Kaže Hasan ibn Ali radijallahu anhu. Inna man kana qablakum, prve generacije muslimana, doista oni koji su bili prije nas, ra'u al-Qur'ana rasa'ila min rabbihim. Oni su Kur'an gledali kao na pisma koja im dolazi od uzvišenog Allaha Želešanu. Kako mi gledamo na Kur'an? Onako sam da efendija što prije pouči na Taravi pa da idemo kući. A sahabi i oni su gledali da Kur'an dolazi baš od Allaha njemu. Kaže jedan egipatski učenjak. Ako hoćeš da shvatiš smisao Kur'ana, budi u ulozi da je Allah Želešanu baš tebe objavio Kur'an. Znači se kad učiniš Kur'an, razmišlja da je Allah baš tebi objavio Kur'an. Tada ćeš shvatiti ljepotu i slast Kur'ana. Znači, ashabi su razmatrali da je Kur'an pisma koja dolazi njima od Allaha Dželešanu. فَكَانُوا يَتَدَبَّرُونَهَا بِلَيْلِ Kaže, pa oni su ga pomno iščitavali i o njima su razmišljali noću, a nedostajali su im dani. Kur'an im je nedostajao stalno.
E sad, kako mi muslimani da shvatimo što je Kur'an i da shvatimo pouke Kur'ana? Kako ćemo shvatiti uopće Kur'an kada ga nikako ne čitamo? Možeš naučiti kako da koristiš veš mašinu ako ne čitaš u pustu. Kako možeš shvatiti šta je to u Kur'an kada nikad u životu nisi pročitao? Dobro, ne znaš arapski. Evo ima priliku mjesec dana svako od nas da nauči. Prošle godine je bio i mladi i stariji koji su učili. A ja sam imao ubrčkom nađu koji je imao oko 70 godina da je naučio učiti Kur'an. Znači, to nije nemoguće. Može se naučiti. Ali hajde dobro. I ako ne znam učiti, kada si pročitao prijevod Kur'ana? Ono što učiš svaki dan u namazu, suru Fatihu, jel znaš šta znači Fatiha? Kakvi imamo fajde ako ćemo učiti na pamet, a ništa ne razumijemo iz tog Kur'ana? Ako hoćemo da shvatimo ljepotu Kur'ana, moramo bar jednom proučiti prijevod Kur'ana. Lešanovu, Kur'an je preveden na bosanski jezik, pa se on može čitati i razmišljati o njemu. Također, moramo biti svjesni da ukoliko mi budemo ostavili Kur'an, i Kur'an će nas ostaviti. Pa vidiš ljude imaju sve, od imovine, ali imaju sreće. Depresija, bolest ovog sveća. Ljudi bogati, ali su depresivni. Zato što nemaju vođe u životu, nemaju vodiča u životu. E, to je Kur'an. E sad, oni koji znaju Kur'an, zbog čega trebaju u Ramazanu učiti Kur'an? E, van Ramazana. Kaže poslanik alejhi selam, poslušajte. Hayrukum men ta'allama al-Kur'ana wa 'allamahu. Najbolji od vas oni koji se budu podučili Kur'anu, naučili Kur'anu i druge njemu podučavali. Aha. Naučiš za Ramazan da čitaš Kur'an i da svojoj djeci kasnije preneseš. Učavaju Kur'an. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Evo zbog čega trebate učiti Kur'an. Men qara'a. Onaj ko bude proučio harfen min kitabillahi. Jedno slovo iz Allahove knjige, falahu bihi hasana. Za to slovo ima nagradu. Wal hasanatu bi ashri djelo se desetorostruko nagrađuje. Jedno slovo iz Kur'ana proučiš, imaš 10 sevapa. La ekulu elif la mim harf. Kaže poslanik, ja ne kažem da je elif la mim harf. Vidite ovo, elif la mim, ovo nije jedan harf. Ovo su tri harfa. Za ova tri harfa imaš 30 sevapa. Pogledajte šta znači islam. Svi mi znamo, bismilu proučiti. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ima 19 harfova. Tako onaj ko prouči bismilu, koliko ima sevapa? Ima 19 puta 10, 190 sevapa. Gledaj ovo, samo računica mala. Ko bude znao učiti Kur'an i prouči jednu sahifu iz Kur'ana, jednu stranicu, ona u prosjeku ima 400 harfova. Koliko je sevapa? 4000 sevapa. Onaj ko prouči 20 stranica Kur'ana, ona otprilike ima 7000 harfova. To je 70.000 sevapa. Za 40 minuta 70.000 sevapa. A u Ramazanu se još više dobiva nagrada. Zato, evo još jedna stvar od čega treba učiti Kur'an, da ne dužimo. Kad budeš učio Kur'an, samo jednom se sjeti da je taj Kur'an objavljen od Allaha. Da njega Allah odabro i najbolji melek poslu, a onda se najboljeg meleka najboljem poslaniku. I onda ti imaš čast da ga učiš. Sam se nije iskrivljen. I ne mogu ga nikad iskriviti. I ti imaš čast da učiš ono što je poslanik slušao od meleka. A ono što su ashabi čuli od poslanika, pa tabi, tabiini, i sve ulema dok nije došlo do nas ovdje. Dok nije zapisan Kur'an, pa sad ga mi imamo pravo učiti. Ti kad učiš, zamisli, učiš Allahu govor. Mjesec Ramazan ima 30 dana. Kada bi mi nakon svakog namaza samo 4 stranice Kur'ana proučili, za mjesec dana možemo cijeli Kur'an proučiti. Onaj ko kaže da nema vremena, samo 4 stranice nakon svakog namaza. Klanjaš sabah i proučiš 4 stranice. Klanjaš podu, 4 stranice. Ikindiju, 4 stranice. Akšam, 4 stranice. Jaciju, 4 stranice, to je 20 stranica. Puta 30 dana, 600 stranica. Znači neki 10 minuta da treba nakon svakog namaza i proučit ćeš cijeli Kur'an da samo mjesec dana.
Nakon što budemo učili i čitali prijevod Kur'ana, šta onda moramo raditi? Ovo je posljednja stvar. Moramo raditi po Kur'anu. Kada Kur'an nešto kaže da je haram, ono je haram. Kada Kur'an kaže nešto da je dozvoljeno, ono je dozvoljeno. Nema više priče, nema filozofiranja. Ako je Allah Želešanu u Kur'anu nešto zabranio, nema to što je moj sin da ono dozvoljeno. Ili što je moja čerka ću dozvoliti. Ono što je Kur'an rekao, ono je zabranjeno i nema priče. A ono što je Kur'an naredio, ono je naređeno. Kur'an naredio post pametnom, zdravom muslimanu i muslimanki, ne može onda pametan i zdrav musliman da ne posti. Ne može pametan i zdrav musliman kome je Kur'an naredio namaz da ne kanja. Jer Kur'an neće narediti ono što je tebi teško. Kaže uzvišeni, la yukellifu Allahu nefsan illa wus'aha. Allah ne opterećuje nikoga iznad njegovih mogućnosti. Nemoj misliti ako je post da ti to ne možeš. Ne bi ti Allah propisao post da ga ti ne možeš izdržati. Samo ga moraš probati. A mi često ne probamo pa kažemo da ne može. Zato ja molim uzvišenog Allaha Dželešanuhu da nam da snage da Kur'an uzimamo kao vodič našeg života. Da što češće o Kur'anu učimo ga. A da što češće o njegovim značenjima razmišljamo. Jer pogledajte samo jednu sitnicu. Danas imamo na milione i čak milijarde mushafa printanih. Imamo Kur'ana na razni način, u Egiptu, u Siriji, u Saudijskoj Arabiji, u Bosni, gdje su Kur'ani izdati. Ali mi malo iz tih Kur'ana učimo. A prijašnje generacije su imale, nisu imali ni stoti broj mushafa, ali su puno više učili. Zato nije čudo da se mi čudimo i zato se ne trebamo čuditi da mi nemamo uspjeha ni stoti dio koji su prijašnje generacije imali. Jer su one učile i razmišljale o Kur'anu. Zato molim uzvišenog Allaha Dželešanu da nam da nam ne prođe života da nismo makar jednom proučili Kur'an. Da za ovoga našeg kratkog života proučimo Kur'an. Molim uzvišenog da naredbe Kur'ana sprovodimo, a da se njegovih naredbi zabrana klonimo. Molim uzvišenog da nam Kur'an bude na ovom svijetu vodilja, a da na budućem svjetlo i ključ ženevskih vrata. Amin. A puru kao li hada, wa stakru, la, li, u lakum, inna, u, rahim, ne, ali,